Ivica Đikić rođen je 1977. godine u Bosni i Hercegovini, u Tomislavgradu, a živi i radi u Zagrebu. Novinarstvo se počeo baviti vrlo rano, kao vratni dopisnik iz Tomislavgrada 1994. godine. U tjedniku Feral Tribun bio je zaposlen kao novinar i urednik od 1997. do gašenja lista 2008. godine, a od 2009. do 2010. bio je glavni urednik Riječkog Novog Lista. Šest godina bio je i urednik tjednika Novosti iz Zagreba, gdje i danas piše. Ivica Đikići za sebe ima niz proznih dijela, zbirku poezije, scenarije za televizijske serije. Ivica Đikić, vanserijski pisac, i jedan od najboljih hrvatskih novinara novije generacije. Ivica, dobar dan, hvala što, ste se od, što si se odazvao našem pozivu. Odmah na početku ću vas pitati možemo li preći na ti obzirom da se poznajemo Naravno. dugi niz godina. Naravno i bilo bi neprirodno da, malo, da se persiramo. E, uh, htio sam te pitati, Ivica, o tvojim novinarskim početcima i djetinstvu u Dovnu, dakle, odnosno u Tomislavgradu. Uh, dakle, ti počinješ uh, raditi novinarstvo vrlo rano i jedan podatak koji možda nije toliko poznat, ti si zapravo najmlađi ratni dopisnik, možda čak u Europi nakon drugog svjetskog rata. Uh, nisam provjerao, stvarno ne znam, ali ja sam prvi honorar novinarski od, dobio od Hine agencije u Zagrebu u šestom ili sedmom mjesecu 92. kada sam imao 15 godina i 2-3 mjeseca. Tako da vjerojatno, vjerojatno ovaj, bi se možda moglo dogoditi da, da, da sam među najmlađim ili, ili da sam najmlađi ili među najmlađim ratnim reporterima u ovom našem ratu barem. Čini mi se sad nakon nakon toga nakon te 92. i tog uh, lipnja ili srpnja 92. do danas svaki mjesec sam dobio neki manji ili veći honorar ili plaću za svoj novinarski rad znači skoro već 30 godina zapravo više od 30 godina no, života od novinarstva. Na neki način. Vaša majka također je mm. novinarka. Predpostavljam da je to put kojim se... Pa je, to je put zato što je, zato što je kad je počeo rat uh, u, u Bosni i Hercegovini, a to je bio početak travnja 1992. Uh, moja majka je bila tada dopisnica večernjeg lista iz, iz Duvna. I kad je počeo raditi, mnogi novinari iz Hrvatske su došli iz vještavaca tog Tomislavgradskog Kupreškog ratišta. I naša kuća je, naš Demi boravak je na neki način bio, kako bi to se danas reko pool, ovaj, odnosno neka vrsta pres centra za, za brojne novinare danas, prije i danas poznate televizijske ove one novinare. I kad, su, kad, kad je rat tamo malo ušao u neku mirniju fazu u ljeto 1992. recimo kad više nije bilo tako, na kupresu se smirilo, onda su se oni počeli povlačiti na druga ratišta je u svoje redakcije i jedan od kolega koji je izvještavao za, za Hinu je ono pitao mene, odnosno moju majku i mene bili ja, ovaj, da oni ne šalju nekog drugog iz Zagreba ili iz Splita novinara bili ja bio dopisnik Hine iz, iz Tomislav Grada iz Duvna. I tako je to krenulo. Ja sam pristao i ti izvještaji, to, to su bili oni ono, klasični neki ratni izvještaji koje je služba nekakva HVO-a davala, pa bi ja to malo preradio i poslao u Zagrebu Hinu. Tako da to nije bilo neko u početku neko veliko reporterstvo, ali kasnije je, kasnije sam zapravo obišao sva, pa skoro sva ratišta. U, Već u to vrijeme u se upoznaješ sa nekim, e, nazovimo ih herojima vremena. Dakle, ljudima koji su u tom ratu igrali neke presudne uloge, neke važne uloge i koji će kasnije ispostavi će se igrati vrlo važne uloge u hrvatskom društvu, odnosno koji će biti vrlo važne teme hrvatskog društva. Između ostalog, tamo si upoznao Praljka. Upoznao. Nisam ja bio na nijakvi način blizak ili dobar s tim ljudima, ono, novinarskim nekim poslom. Sam upoznao Praljka. Naravno. Kako si tad gledao na ono što se događa oko tebe? Vidio sam... U tvojim radnim radovima da si bio otrovan e, okolnostima odnosno svemu što proizlazi iz tih okolnosti nacionalno osviješten e, mladić koji koji e, piše čak i nekakve komentare da, za Slobodnu Dalmaciju a, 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 a bio samo ono kako rekao mladi i glup mislim moja slika je bila vrlo moja slika događaja tadašnjih je bila vrlo vrlo uska i vrlo Kakva je to bila slika? Kako si ta tada... Pa slika mislim ra, slika rata gdje gdje smo mi napadnuti gdje našu kuću nekog gađa granatama gdje dvoje naših komšija pogine na, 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 na cesti jer padne granata i ubije majku i sina. Dakle vrlo je to jedna emotivno Uh, emotivno uznemirujuća situacija, pogotovo za nekoga koji ima 15 godina, ko, što su godine koje su same po sebi, da, da i nije svega toga rata, koji su same po sebi turbulentne za, za, za svakog, za svakog ovaj čovjeka, pubertet, sve. Osim toga, meni je, meni je šest mjeseci ili 5 mjeseci prije toga umro otac. Tako da i to je sve je to jedan sklop uh, nesretnih nesretnih okolnosti u kojima čovjek ne vidi ne vidi širu sliku ne vidi ne vidi š, zapravo šta je to čemu se zapravo tu radi vidiš samo ono što što je neposredno pred tvojim očima i što ti što što možeš dohvatiti nekim izvorima koji su ti blizu znači nekim rođacima nekim vojnicima nekim uh, ljudima koji se kreću oko tebe koji znaju kao više od tebe tako da vrlo je ta slika skučena i vrlo je ona jednodimenzionalna bila i, i, i ali tako je bilo vrijeme i takav sam bio ja ne može, ne, možem, ne možemo, ne može čovjek biti drugčiji nego što može u, neko, u nekim trenucima i momentima tako da u svakom slučaju jedno onako teško vrijeme mislim kad danas razmišljamo onda čak i nisam bio toliko sjestan koliko je to sve traumatično i koliko je to sve i za mene je bilo traumatično. Danas ili poslije toga nekako svaćaš šta si zapravo sve proživio, doživio i koliko koliko se stario, koliko se stari bio naivan, glup, nisi znao, nisi, nisi ništa zapravo razmišljao, nego si vodio nekim nekom emocijom koja je uglavnom bila ne mogu reći pogrešna, ali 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 plošna i površna i Ne pametno. govorio vrlo rijetko uh, o majici više dijelite profesiju. Tvoj otac je radio kao gastarbajter. Ne, ne, ne. Moj otac je bio kemijski tehničar koji je radio u jednoj lokalnoj tvornici. Plastika. Zvala se plastika, proizvodili su PVC, ove neke hmm. stvari. Dakle, ništa posebno, ništa... Mislio sam da je bio gastarbajter zato što ne, je to je gastarbajt... gastarbajterstvo tvoja česta tema. U njom, njime si se bavio i u pjesmama. Je, zato što, što je, moj, zato što, što je moj djed bio gastarbajter 25 godina u Hamburgu. Moj djed i njegova dva brata, svi su bili gastarbajteri. Svi su radili u Njemačkoj po 25-30 godina. Svi. Kad se govori Ivica o tvom kraju, često se na njega gleda kao na tvrdi hrvatski kraj, što će reći nacionalistički. Je li on takav zaista bio prije rata? Je li, prije rata zaista jesi li mogao u svom okruženju, bio si mlad, pa jesi li mogao osjetiti, recimo, netrpeljivost u svojoj obitelji, odnosno u svom okruženju prema državi u kojoj smo tad živjeli, prema Jugoslaviji? E, dakle, ugrađujem se, bio sam zaista, što si rekao, bio sam zaista, 77. godište sam ja, Kad je Jugoslavia nestala, imao sam 13-14 godina. Tako da s te strane zaista moram se ograditi. Ali u svojoj kući nikad nisam, u familiji u kući, nikad nisam osjetio uh, nikakav oblik netrpeljivosti ni prema državi tadašnjoj, ni prema ljudima druge nacije, rivijere, a u Dunu je živjelo prije rata oko 2% Srba i oko 10% Bošnjaka tada muslimana. Tako da i u školi i, ja zaista nisam osjetio nikakvu vrstu mržnje, nikakvu vrstu zazora, sumničavosti, nepovjerenja prema nekom zato što je druge vjere ili nacije. Zaista i zapravo u, u mojoj familiji je bilo sve suprotno zapravo od toga. Naprosto nije, nije se tome pridavalo. Iako sam ja e, e, u to vrijeme u komunizmu, dakle u Jugoslaviji, išao i na vjeronauk, u crkvu i, i kršten i pričešćen i krizman, ali nije bilo ovaj te, te vrste, čak bih rekao, suprotno od toga. Jer su moji roditelji bili do, neke, do nekih 85. 6. bili su članovi partije. Onda su izišli, ali bili su u partiji. Tako dakle, da nije bilo nikakvog zaista poticaja da se, da se, da se bude nacionalno osviješten, recimo to tako. Sjećam se jedne davne promocije, mislim da je to bila e, zbirka, priča, ništa, sljezove boje ili nešto slično. Kad tebe Nenad Popović u Buksi je bila promocija, pita za neki motiv iz tvog dijela. Ti si tad govorio o ratu, konkretno o sukobu Bošnjaka i Hrvata. Rekao si, vidio sam kako su moje susjede okupili jednom predrobnom kućom, I to je slika koja će me pratiti do kraja života. Pa je, to je bilo negdje u, u ljeto 1993. Znači, Hrvati i, i, i Bošnjaci su se u Duvnu, a i ne samo u Duvnu, do tog negdje je vremena, do ljeta 1993. Borili zajedno. Odnosno, Bošnjaci su u Duvnu bili pripadnici HVO-a nije bilo armije BiH u, u, u Duvnu, nego se bio HVO, a bošnjaci su bili dio hvo -a. I onda kad je taj rat eskalirao između Hrvata i Bošnjaka, onda su general Glasnović, Željko Glasnović, kasnije bio saborski zastupnik i ovo sve, je, je sazvao, odnosno naredio neki zbor svih pripadnika HVO Bošnjaka pred drugom kućom i u suzama to danas možda se za Željka Glasnovića ne bi ovaj ne bi reklo i ne bi niko na to pomislio, ali u suzama plačući doslovce rekao ljudima da da on nažalost mora, ali da polože oružje i naprosto su Bošnjaci koji su bili u uniformama HVO-a tog dana pred sebe stavili puške koje su imali i otišli svojim kućama. Više nisu bili dio HVO-a. Bez ikakvog, bez ikakve, nije bilo nikakvog tu ni tenzije, ni, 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 ni nekog slutnje, nekog sukoba ili pobune. Naprosto to su ljudi shvatili o čemu se radi i glasno mi će shvatiti o čemu se radi i naprosto su ostavili puške i otišli svojim kućama. Da bi oslikali bolje ludilo tog vremena, E, želim ti obratiti pažnju na jedan detalj mislim da je u pitanju knjiga tvoja knjiga cirkus Kolumbija e, ne znam je li to taj detalj utemeljen na faktografiji mislim da jest e, radi se o prosvjedu ljudi u Duvnu jer da, da je. u lokalnu tvornicu stiže nekakav akcelerator ako se ne va da to to je potpuno mislim to to u romanu je možda malo možda malo literarizirano i kako već je Samo ali ali je sliku ali je, da, da ali da je to je autentičan događaj znači to je negdje sjećanje 90 godine 90 znači još još nema ni HDZ-a zapravo tak je osnovan u hrvatskoj HDZ a to je sjećanje početak sami početak nakon nove godine početak sjećan 90. godine, demonstracije, velike demonstracije u Duvnu, tada je još bilo čak i Duvno, službeno, protiv ugradnje akceleratora u lokalnu tvornicu kablova. Neki stroj koji su, za proizvodnju koji je, koji je bio trebao biti pohranjen, odnosno smješten u jedan veliki novoizgrađeni bunker zapravo sa nekim ogromnim trodmetarskim zidovima betonskim, pa su ljudi valjda i zbog toga, zbog tih zidova i zbog takve toga pomislili da je se tu nešto... Ovaj, zapravo je bila riječ o manipulaciji političkoj, ali to tek kasnije ovaj, sazna, se sazna i dozna i otkrije. E, prosvjedi su krenuli masovni, vrlo masovni prosvjedi e, protiv, s, sa ekološkom agendom. Dakle, bili su, ovaj, bili su transparenti, nećemo Černobil. Tada je bio vrlo aktualan Černobil. Četiri godine prije se dogodio, pa su bili baš ti transparenti sa onim nećemo Černobil, nećemo zagađenje, nećemo smrt, nećemo da se, da se truje i to. I to je trajalo nekoliko dana, ali već nakon dva, tri dana je to skrenulo u ovo, ovo je Hrvatska, I tako krenulo. Bani Jelačić u Marijane Marijane. Vrlo brzo je krenulo. U Gradišelji akcelerator ne, na kraju. Ne, Ne, nije, propalo je. Cijela ta priča s akceleratom je propala. Ali, kažem, vrlo brzo, nakon par dana, se pokazalo zapravo da, da je riječ o političkom prosjedu, jer je išlo na ovu varijantu Hrvatska i HDZ. I bilo je tu, naravno, i neugodnih scena. Došli su specijalci Sarajeva helikopterom se spustili da osiguravaju neku zgradu policije. Dakle, bilo je tu... Uh, ono ako vrlo zapaljivih momenata je bilo u toj cijeloj priči, ali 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 kada onako sad pogledaš malo iz ove perspektive bilo je zaista onako pomalo ovaj filmski je sve to bilo skupa. Sve skupa cijela cijeli svi ti prizori punih gradskih ulica sa prosjedima, sa ljudima, sa pjesmom, sa policijom, sa ali je bilo, ali je zapravo bilo e, Ne mogu reći nacionalistički, ali je nacionalno bilo zapravo motivirano, političkom bilo motivirano. Dakle, nakon što si odradio e, svoj duvački novinarski staž kao najmlađi ratni dopisnik i kao mladi novinar dolaziš u Zagreb na fakultet političkih znanosti, e, radiš za Slobodnu Dalmaciju i počinješ skupljati e, neprijatelje kao djeca pokemone do danas ih se nakupilo fino, dobro sad si ušao u jednu mirniju fazu. Međutim, oi ovaj, neprijatelji, dakle nekakvi ljudi koji ne misle isto kao ti, pa ako nešto dobro radiš, pokušavaju te dezavuirat. Oni vade tvoj tekst iz 93. ili druge godine, 23. nisam siguran, u kojem ti se u jednom trenutku izjašnjavaš pohvalno o Maksu Luburiću. Otkud Ivica Maks Luburić i ovaj... Uh, e, htio bi da našim gledateljima objasniš kako su formirana djeca u tom razdoblju pod tim, po tim i takvim sredinama, dakle malim sredinama, ne samo bosanskim i hercegovačkim, nego i hrvatskim i srbijanskim i sl. Pa ne, ne mogu ti sad reći kako su formirana druga djeca. Ja sam naprosto naprosto prvo, dakle imam 15 godina, 15 i po, 16, nije bitno. Dakle, vrlo sam vrlo sam mlad i ne znam ništa zapravo. Ee i ono što znam krivo znam. E, nisu takva bila vjerojatno druga djeca. Ja nisam primjećivao, aj, nešto puno mojih vršnjaka u školi, u gimnaziji da su Ja sam naprosto imao neki očito nezdravi poriv da se ističem, da, da, da privučem neku pažnju, da budem nešto važan u cijelo, cijelom tom metežu. Zašto ratu. misliš da je to nezdrav poriv? Pa nezdrav je, zato što nije zdravo i nije normalno i nije, nije, nije prihvatljivo da neko ko ima 15 godina sad piše po novi, nekim lokalnim novinama bilo šta, kamoli neke političke tekstove i neke o čemu ništa zapravo ne zna. To nije normalno. Dobro, to nešto govori i o novinama tog vremena, zar ne? Pa dobro, ali to su bile lokalne ratne novine. Nije to... Govori, naravno, ali više govori o meni. Više go... Odnosno, sad ovdje govorimo o meni, a ne o tim novinama i tim ljudima. Ali, eh, htio sam reći, do mene je bilo, mislim, naprosto ja sam imao tu neku, opet ponavljam, nenormalnu i nezdravu potrebu da se na neki način u tom vremenu da budem nešto važan, da privučem neku pažnju, da nešto... Da, da odvučem pažnju sa neke svoje ove muke, smrte oca, da, da, dakle, da... To je bio neki ono moj i, i da, mislim, ja sam, ja sam bježao od kuće da bi išao na ratište. Mislim, mene je majka, mene, je mene su ono, vojna policija, moja majka je zvala vojnu policiju i zapovjednike ove da me traže po ratištima. Tako dakle, da, to je sve neka vrsta bila nekog ono, ludila i nekog samubilačkog ono poriva da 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 budeš sad nešto ti važan da ti da tebe ljudi nešto prepoznaju kao nekoga važnog ko nešto piše ko je radikalni tu dolazi taj moment da da budeš radikalni od svih drugih da privučeš to tim tom radikalnošću ekstremizmom i budalaštinama neku neku vrstu pažnje i neku vrstu poštovanja kao i neku vrstu među tim vojnicima s kojima si na ratištu. Među... Poslije su Tako ti da... zamjerali u stilu da si bio hosovac. Na, na sto ne, mjesta ne, piše ne, da si bio hosovac. Ja to, pi, to mislim, zaista piše, ali i ja ne bi to nikad zanijekao da je to točno. Ja zaista jesam htio biti hosovac. I, I ne samo hosovac. Prvo sam išao u HVO, pa me nisu tamo htjeli primiti nisu htjeli čuti, naravno, neko 15 godina da, da bude u vojsci, a, a znali su mi mater, znali su mi, mislim, malo i duvno, tako da mi nije bilo šanse. Onda sam išao u HOS da me oni prime, pa me ni oni nisu htjeli primiti pod, s, s, tim nekim obrazloženjem. Tako da ja jesam htio ići u rat, svakako. Ono, svim, kažem, bježao sam od kuće da bi išao na ratište kao izvještavati za taj lokalni ili za Hinu za kasnije ili za taj lokalni list. Tako da ja jesam htio biti u HOS-u i u, u bilo koje vojci da ratujem, ali me niko nije htio primiti, tako da jer sam bio premlad. Tako da, I niti sam bio u vojci, niti sam nikakvu obuku, tako dakle, da naprosto nije, nisu me htjeli. Ali da ja jesam htio, to, to sigurno jesam. Mislim, i, i sad da li da se ja toga sramim ili ne sramim, A šta ja znam, mislim, n, n, nisam nikome nanio štetu tom svojom nikom konkretnom štetu nisam nanio tom svojom konkretnom željom da idem u rat. Mislim samo bi sebi samo sam bi sebi nanio štetu i svojoj familiji da, da se nešto dogodilo. Tako da to je takvo vrijeme i takav ja i nema tu puno sad, puno drugih obrazloženja, naprosto jedan, jedan kovitlac emocionalni i svaka, svaki drugi koji se oko mene događa i u meni događao je bio To je bio rezultat toga. U Zagrebu nastavljaš pisati za Slobodnu, ali nakon nekog vremena, nakon e, i nešto, godinu da. i nešto, prelaziš u Feral Tribune, gdje si do kraja e, života tog lista radio kao novinar i urednik. Ja to, budući da te dugo poznajem, ja to ovaj, e, vidim kao početak izgradnje jednog novog Ivice Đikića? Pa, vjerovatno da, ali taj stari, ako ćemo o tim varijantama govoriti, taj stari Ivica Đikića imao u tom času 15, 16, 17, 18 godina. Dakle, nije to, nisam ja bio nikakva u tom času, pa kad sam došao u Feral... Jesi li im rekao u Feralu, evo ovaj... Ja sam ratni dopisnik iz Duvna. Pa znali su oni, znali su oni, Viktor, je, Viktor Ivančić je znao moju majku, jer, jer je, kad je bio taj akcelerator, taj akcelerator Viktor je izještavao iz Duvna za Slobodnu Dalmaciju, napisao je nekoliko odličnih reportaža, mogu se pronaći u arhivama baš, na temu tog, tih demonstracija oko akceleratora, a moja majka mu je bila ovaj lokalni stringer, da, da, lokalni izvor zapravo za da. tete. Tako da on, Viktor je znao ko sam ja i znao je, kažem, sve nekako, ne sve, ali znao je ko sam i šta sam, niko mi je majka i odakle dolazi. I primili kojeg... ste obje ručke, nije bilo nikakvih razgovora, proba? Ne, ja sam jedan dan, negdje krajem 96. da, kraj, sam, sam kraj 96 sam iz dopisništva Slobodne Dalmacije tu u Ilici u Zagrebu jedan dan digao telefon, ukucao broj, fiksni broj u redakcije Ferala u Splitu, rekao ja sam Ivica Đikić, trebao bi Viktora Ivančića, dobio sam ga i rekao ja sam taj i taj, radim u Slobodne Dalmacije i on je rekao ja znam ko si ti, ja sam neko ja bi radio u Feralu. On je rekao ponedeljak dođi u dopisništvo, bez ikakve priče dalje, u dođi u dopisništvo Ferala u Zagrebu, na Ibelerovom trgu, javi se Miranu Gavroviću i počne raditi. Izdremen... Tako je Ferala. E, dakle, u jednom trenutku ti si Feralov udarni novinar kad, kad je u pitanju politika, organizirani kriminal. Sjećam se tog perioda, tvoj tekst je uvijek negdje na prve dvije, e, tri stranice. Međutim, iz tog perioda najzapamčeniji i zapamčeni tekst postaće intervju s Mirom Bajramovićem, čovjekom koji je bio dio uh, skupine ubojica koji su ubijali srpske civile u Pakračkoj poljani pod zapovjedništvom Tomislava Merčepa. Uh, zašto je Miro Bajramović, jesi li ga pitao, zašto je odlučio da vam da intervju? Uh, I kako je to izgledalo? Dakle, to je filmska priča. On dolazi, ubojica, želi reći što se događalo. Vi parafirate svaki dokument sa njegovim iskazom i ta priča traje godinama, godinama nakon što je zatvorena u novinama. Pa evo sad je konačno negdje prije Nekoliko, nekoliko mjeseci ili godinu tako, nešto je zatvoreno konačno. A objavljena presudana. je koje godine? Dakle, to je, iza, izašlo je taj tekst 1. rujna 97. Znači, ja u tom času imam 20 godina, i 20 6 šest mjeseci. Znači, dakle, 20 skoro godine. 24 godine. 24 godine se to. vuklo to. na razne načine, razne optužnice padale, oslobađajuće. Ti si i završio i na policiji u tom trenutku. Kako je to izgledalo sve? Dakle, ja imam 20 godina. To je bitno da, da, da se nekako stvari poslože. Bilo je ljeto, bio je osmi mjesec i kolega Zoran Daskalović koji je u Feralu najviše pisao <coughs> u to vrijeme o ratnim zločinima. Gospić, Bakračka Poljana, S S Sisak, Da je se time najviše bavio. Ali u tom času kad Bajramović dolazi sa namjerom da da taj intervju, Daskalović je na godišnjem odmoru. I onda su donijeli odluku u Splitu, Viktor i Heni i oni, da ja napravim ta intervju. Kome se Bajramović obratio? Došao u redakciju. A, u, Primio ga je Milan Gavrović kao tadašnji u dopisništvo. U dopisništvo. Sad, Milan Gavrović tada bio šef dopisništva u Zagrebu. I... Šta je rekao? Ja sam ubojica, ja htio bih Pa ja sam Ilo Bajramović i ja sam pripadao toj jedinici. Mi smo ubijali ja bi to htio ispričati. Zašto? Zato što me muči savjest. Da li je to bilo točno ili nije? To zaista... Da li njega neko poslao? Nikad nismo to zapravo učigrali. Nama nama je bilo važno da potvrdim autentičnost, da je on bio dio te jedinice da je pripadao i da te neke stvari koje on spominje da su točne. Dakle imena ljudi, lokacije, dakle nije neko ko ko se lažno predstavlja. Motiv njegov u to ni danas ne ulazim niti niti ga mogu razriješiti, je li to bilo pranje savjesti ili je to ili je neka igra nečija bila u pozadini, zaista teško je. Ali mi smo odlučili da nas to ne zanima. Dakle, da nas njegovi, njegova motivacija ne zanima, da nas zanima da li je to što on govori utemeljeno u nekim činjenicama i da li on zna o čemu govori i da li je to... I, mi smo to mogli na neki način potvrditi njegovu autentičnost i njegov njegovu lik i dijelo, jer smo i referat prije toga objavio... Uh, iskaze koji su pripadnici te jedinice e, meče povedali u policiji 1991. druge, gdje oni govore gdje oni govore u svim tim ubojstvima, događajima od obitelji Zedjec do Pakračke poljane. Objavili smo te zaštite, to su bili tajni iskazi koji su zapravo morali biti uništeni jer su iskaze dali bez odvjetnika. I naprosto zbog toga je cijela stvar pala. Oni su dali iskaze u kojima priznaju veliki broj dijela u stava priznaju, ali je stvar pala zato što su, kad su se pojavili odjetnici, oni su zašutili. Da dakle, ono, ovi iskazi nisu bili vjerodosti. No bilo, vaš prethodni, tvoj prethodni gost ovdje puno zna o tome i on je radio na tome. Naravno, državi tad nije ni odgovaralo da se otkrije e, razmjer tih zločina koji su počinjeni sa hrvatske strane ne. E, mi smo i to... napravila je sve da zaštiti zločince. Mislim da budemo... Apsolutno. Dakle, to, ta zaštita iskaza, odnosno to padanje cijele priče i puštanje njih na slobodu 1991. ili početkom 1992. kad su oni bili uhapšeni zbog tih dijela, pa onda zbog tih proceduralnih razloga puštanje i sve palo, to je bila državna igra, naravno. Mislim, to je vlast je njih zaštitila naprosto. E, kad, smo mi to, znači, kad, je, kad smo mi napravili taj veliki intervju sa, sa Bajramovićem, to nikad neću zaboraviti zapravo. E, bila je, ja imam opet ponavljeno 20 godina, Milan Gavrović, veliki novinar naš, televizijski, televizija Zagreb. Ozbiljan čovjek u to vrijeme imao 60 godina. E, kad smo napravili sve to, ja kažem, ja, ja ovo ne bi radio kao intervju intervju, ne, pitanje, odgovor, pitanje, odgovor. Ja mislim da ovo se mora napraviti kao, kao ispovijed. Kao Bajra, Niro Bajramović ispovijed. Prvo lice, bez pitanja, i on priča svoju priču, tu strašnu priču. Gavrović, ne, ne, to svađa velika između nekoga koji je klinac zapravo i ozbiljnog čovjeka i novinara. Ja kažem, ako, ako je tako, ja neću, vi napravite taj intervju na taj način, a ja ću napraviti ovako kako ja mislim. I onda Splita presude da, da ja ovaj da napravimo kao ispod Na ovaj Što je se pokazalo zapravo kasnije po meni vrlo važnim momentom jer je snažnije naprosto je bilo, naprosto je bilo udarilo je jače. I kad je taj intervju izišao sa tom Feralovom naslovnicom kako smo ubijali kako smo ubijali u Pokračkoj poljani tog dana kad je taj Feral izišao uh, uh, osam ili devet njih je isti dan pohapšeno. Znači, Ibaj Bajramović, i Munib Suljić, i Sidni Rimac I je li vama Iga došla Mikola. policija? T tada, je, tada su krenule ozbiljne prijetnje i u redakciji u Splitu, i u redakciji u Zagrebu, i policijske zaštite. I... Imao si policijsku zaštitu u to vrijeme? Da, da, da. Ali ja, ja zaista kažem, imao sam 20 godina i nisam osjećao nikakvu vrstu straha tada. Zaista. Zaista, me, zaista se nisam bojao. Što si Pa bio sam strašno uzbuđen. Bio sam strašno uzbuđen. Pogotovo što bio sam strašno uzbuđen što, što je taj tekst izazvao takvu vrstu reakcije pohapšeni. Svi su tada pisali samo o tom. Mislim, taj Bajramovićev intervju je bio tema u to vrijeme tjednima i mjesecima svih svih medija u Hrvatskoj. Tako da sam bio jako uzbuđen, jako nekako ponosan. A opet, s druge strane, ljut. Jako ljut. Jer mi Viktor Ivančić nije dao da se potpišem. Taj intervju je bez mog potpisa. Znači, to je bilo Mirova i Ramović. Nije dao pa jer se bojao. Bojao se za mene bojalo se da mi se moglo nešto dogoditi i nije dao se potpiše. Mislim, dugo smo se oko toga svađali i... Njemu ja sam... nisi kao... Gavrović rekao, ako neću biti potisan, neću... Pa nisam, da, zato što sam već napravio taj posao. Već, već sam taj tekst na 12, 14, 15 kartica, ne znam već koliko već je bio napisan. I bilo mi je žao sad, mislim, da to ne izađe. I ne može ne izađe, mislim, zbog moje neke... Koliko se od tog što je Bajramović e govorio u tom intervjuu, na kraju potvrdilo jako puno, kao točno. Jako puno. Pa svi su, svi ti ljudi, uključujući Merčepa na, sam, na kraju, prije nekoliko godina, prije nego što je umro, osuđen je za, ta, za neka od tih krivičnih dijela. S, velik, u velikoj mjeri ono što on ispričao se potvrdilo u, na sudu i svi, ja mislim, osam, devet, oni koji nisu umrli u međuvremenu prije sudskih presuda svi su oni ovaj, osuđeni na veće ili manje zatvorske kazne zbog tih zločina o kojima je Bajramović govorio u Feralu. Neko pet, neko osam godina, da, neko tri. Ti si neko... se povlačio zbog tog po sudu 20 godina. Pa, na ono vrijeme. Više, više je Feral, jer, jer, su, jer je mečep, nije, tu, nije tada bio običaj da se tuži pojedinačno novinara koji je nešto napisao, pa da se od njega traži novac jer je to bilo glupo ne, ne bi mogao da Ostalo, nije ni znao kad nisi potpisao. Tako je. Ja sam se pojavljivao na tim ročištima, na tim suđenjima kao sjedok, kao autor teksta za kojeg se od, znalo da je autor teksta. Koliko puta si bio na sudu? Jesi izračunao? To jesi puno puta bio na sudu? Pa, puno sam puta bio na sudu, ali... ali Generalno. Puno sam puta bio na sudu i kao, i kao obtuženi, i kao, i kao sjedok. Ali u ovom slučaju sam bio, čini mi se, isključivo kao sjedok, jer je Mečep tužio Feral dakle, tražio je pare od Ferala, pa sam se ja tu pojavljivao kao neko ko bi trebao potvrditi autentičnost da je Bajramović došao, rekao, ispričao, da nisam mu izmislili taj, taj intervju, jel? Tako da... Da, možda, dakle, ovaj... zahvaljujući tome, iz, odnosno zahvaljujući vašem radu, takvom radu, vi ste zapravo najmlađi, najmlađa osoba U Hrvatskoj. Hrvatskoj, ti si, oprosti, zbunjuje me kako svaki ne, ne. dan imamo nekog novog. Ti si ne, ne, ne. zapravo ovaj, najmlađi čovjek protiv kojeg je služba za zaštitu ustavnog poredka otvorila dosije. Da, to o sam isto je... naknadno, ovaj, odnosno čak relativno nedavno shvatio da sam najmlađi vlasnik dosija službe za zaštitu ustavnog poredka. Meni je otvoren dosije u službi za zaštitu ustavnog poredka, tajnoj službi, E, tada, kada je izišao kad Bajramović. Bajram. Znači, Rujan, 97. Ja sam imao 20. Uđen, Jesi šestis. li poželio vidjeti što piše u tom dosijelu? Jesam, ali na kraju nisam otišao gledat. Mnogi moji kolege iz redakcije i to su išli gledat svoje dosije. I što vam je tajna policija ovaj, ja nisam, pisala? Ja, ja nisam išao gledat svoje dosije. Znači, što je njima pisala? E, e, oni su, dakle, u tim dosijeima se nalazilo kako u čijem. Nečiji je bio dosije tanji, i deblji, nečiji... Ovaj, e, rekonstruirali, pratili su, prisluškivali, shvatili, shvatili su ljudi iz tih e, dosijera, da su da je redakcija Ferala i u Splitu i u Zagrebu cijelo vrijeme bila prisluškivana, cijelo vrijeme, ne samo u telefoni, nego su bile unutra i ovaj, bubice u redakciji, prostori, telefoni privatni su bili presluškivani. Oni su znači sve su znali šta se događa, ko se s kim svađa u redakciji, ko koga ne voli u redakciji. A ja iz tih razloga, odnosno nisam ja tad bio dovoljno pametan i dovoljno opet sam bio dovoljno taj ti dosijei su otvoreni kad je došla vlast ova, računova, više pa otvara na mogućnost da novinari koji broj 126 novinara koji su imali dosije, novinarima je ponuđeno da pogledaju svoje, bez da ih mogu kopirati ili odnijeti, nego da pogledaju te svoje dosije. Ja sam to tada odbio, ali ne zato što sam bio pametan, nego zato što što su Viktor Ivančić i, i, i Ivan Lovrenović, meni inače, i Viktor i Ivan, najvažnije možda osobe u mom, ovom nekom novinarsko-intelektualnom životu, oni su rekli da oni neće izgledati svoje dosije iz razloga što što znaju da će unutra naći stvari koje o njima nešto od nas drugih ili ružno govorio ili, ili bilo šta i naprosto su odlučili da, da ne dopuste da ih ti dosije i dodatno u životu Opteret. opterete i, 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 zatru... I ja sam prihvatio tu njihovu argumentaciju i ja Ne, ne, znam koliko je ljudi iz Ferala išo gledati, ali znam da je išlo dosta ljudi iz Ferala gledati svoj dosije. Ja, ja nisam. Iz tog razloga što, što sam prihvatio Viktorovo Ivanovu argumentaciju da je to uvlačenje... Jedno, jednom su te ono su ti provalili privatnost i jednom su te zlostavljali na neki način zapravo e sad te treba da ti to bude neka neko, neko trovanje za duže vremensko razdoblje s nekim ljudima koji su ti blizu i, i tako da tako da nisam ovaj išao gledati svoj dosije. Žao mi je što ovaj ćemo Feral Tribune ostaviti na ovom jednom pitanju zato što je izuzetno važan i u u, u mom a naročito u tvom životu, ali ovaj prelazimo na e, književnost obzirom da si ti osim novinarskog, da je tvoj novinarski rad na neki način sve više u sjeni tvoj književnog rada, što je pohvalno jer, jer te svrstavaju jednog od naših najboljih i najuspješnijih književnika. Ja znam da ti je neugodno čuti ovakvu kvalifikaciju, najbolji. To, to će cijeniti vrijeme kritičari i i i čitatelji. Ma čitate... nema no, čini mi se najbolje ono književnost je dovoljno široka da bude mjesto da sve da Hoću da te nije utrka. pitam ovaj naj uvijek si prije izjavljivao kako prije svega se vidiš kao novinara i kako ti je novinarski rad važniji od književnog. Je li to još uvijek tako? Sad i za sebe već imaš jedan ozbiljan uh, književni rad. Pa ne mogu reći da mi novinarstvo nevažno. Zaista ne mogu reći. I, važno mi je i imam potrebu da, da o nekim stvarima napišem jednom ili ili... ili Kako to, Ivica, da još uvijek vjeruješ u novinarstvo? To ta kompromitirana disciplina koju gaze od, od vijeka i pamti vijeka u koje u Hrvatskoj jedva još da postoji vid danas ti Ma, danas sve si imaš pet mjesta na kojima možeš objaviti ozbiljan tekst. Od... Sve si Kako upravo, to da još uvijek to vjeruješ u to na pa, nas. Vjerujem zato što, što ipak ima ovaj... i dalje, unatoč svemu što si rekao i što sve stoji, i dalje ima izvanrednih novina, izvanrednih medija, možda ne ajde izvanrednih medija, ali dobrih medija i izvanrednih novinara zaista ima i u ovakvoj maloj zemlji, na malom tržištu i siromašnom tržištu, na siromaš, u siromašnoj zemlji, u zapuštenoj na neki način zemlji, i dalje ima izvanrednih, izvanrednih novinara i, I, to, i sjajnih zna, novinara. Znaš sjajnih što tekstu. me zanima? To bi volio bi da to čitateljima da, objasniš. Dnevno novinarstvo, dakle dnevne, koncept dnevnih novina koje donose novosti, nekakve priče, analize. Čini mi se da je taj koncept vrijeme naprosto pregazilo. Budući da se, bio sam u Americi u Njuzijumu i vidio sam koje su sve novine zatvorene kroz vrijeme, deset godina kasnije to je došlo i u Hrvatskoj. Kako to da dnevne novine još uvijek opstaju kraj toliko portala, kraj toliko interneta. Evo mislim da se novi list za koji sam radio a u kojem si ti bio glavni urednik više ne prodaje u 10.000 primjeraka. Nisam siguran u brojke, ali Nisam to je ja, tu ali negdje. Nije više jutarnji također od čega živete novine koje imaju uh, ogromne pogone a tako mali broj primjeraka i održavaju li se dnevne novine na neprirodan način? Pa ne znam, ja evo meni je to meni je to zaista ovaj tajna. Ja znam kad sam ja bio glavni urednik Novog lista 2009. 2010. Tada se prodavao Novi list u 30.000 primjera. Prodavao u 30.000 primjera ka svaki dan. I mene su uvjeravali direktor, gazde, ovo, ono, da smo na rubu propasti. Dakle, na 30.000 primjera kada sam ja, su, su mene, su, ne samo mene, ne, nego su, je su redakciju uvjeravali da, da, smo, da je to rub propasti, da ako padnemo ispod 30, da, da se plaće moraju reza, da se od mora otpušta, da je to sve da je propast. Sad su ispod 10 sigurno i dalje izlaze. I, i drugi su na 15, 20, jutarnji, večernjak, ne znam, a bili su na 100 ili, ili 80 ili Ne, ne, ne znam. Z, Naravno, ne znam. ne, ovdje, kutim gledateljima, kutim ne znam. ovdje, gledateljima, ovdje treba reći da dnevne novine preživljavaju od organiziranja koje kakvih konferencija e, na temelju kojih im država isplaćuje neki novac, zatim od dogovora sa lokalnom lokalnim upravama koje e, plaćaju sadržaj. A... Pa, plaće su jako pale, dakle plaće novinara, novinari su trenutno jedna od slabije plaćenih jedno od slabije plaćenih zanimanja u ovoj zemlji. Tako da možda ono ja, ja sam uvjeren da da 90% ovaj, ili 80%, 70% konobara u boljim restoranima i kafićima zarađuje da više nego nego novi, nego odlični novinari. Što nekako konobari zarađuju I još više daj bože A, apsolutno apsolutno ali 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 mislim da nije nije normalno da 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 novinari sa dugo dugogodišnjim stažom e, sa reputacijom dobri novinari zarađuju mjesečno imaju plaću manju nego što imaju izvrsni konobari. Samo ćemo zaključiti ovaj blok, ovaj dio razgovora o novinarstvu. U više navrata si objašnjavao važnost novinarstva za demokraciju. Novinarstvo je jedan od temelja dobre da, demokracije. Da, da, nisam tu ni po čemu originalan. To je naprosto Nisi. neki... Ali samo da te kratko pitan kakvo je, kakva bi to bila demokracija bez novinarstva, dakle uz, uz strogo kontrolirano novinarstvo pa mislim da <laughs> mislim da u Hrvatskoj imamo to ovaj prijenos toga uživo da da to vidimo da ne trebam ja puno ovaj teorizirati. Dakle manipulacija, tome. manipulacija i samo manipulacija. da. A u nekim drugim zemljama nama bliskim vidimo to još u nekoj kardinalni voj. Ali kardinalni voj postoji jedan svijet u koji niko ne može prodrijeti. To je svijet naše mašte. Sami možemo stvoriti sve i novinarstvo kako hoćemo i državu kako hoćemo. Vi ste u svojoj književnosti se nastvarali likova i država. Htio bih s vama ovaj, popričati o par detalja iz, vaš, iz, svog, iz svog književnog rada. Dakle, zanimljivo mi je nekoliko stvari svoju zbirku priča štapići za pričanje. Zatvaraš jednom ovaj pričom o, koja je onako ispričana dokumentarističkim postupkom o generalu Praljku. Između ostalog tamo se nalazi i rečenica ja sam Praljak. Ti pišeš ja sam, sad nebitno misleći na tebe ili na, nek, na, na, na pripovjedača, to je, ako se ne varam, direktan omaž Stanku Lasiću koji pišući o krleži NDH u jednom trenu kaže ja sam Ante Pavelić. Da. Što, što znači ta iskaz tvoj ja sam Praljak, odnosno Lasićev ja sam Pavelić? Pa u mom slučaju se to može povezati sa ovim što smo pričali na samom početku ovog razgovora. To moje neko potpuno ludilo, mislim, taj neki potpuno osuslo pameti i svega u, Dobro, tom, u tom ti nekom vremenu. 15. Da, pravi, da, da, da. Formiran čovjek. Da, da, ja, ja govorim sad o sebi Dobro. u tom vremenu. Ali generalno ono što je Lasić rekao, pa ja na neki način mu odajem omaž ili referiram se na taj njegov dio iz krležologije, iz sreće knjige, uh, neko, neka vrsta preuzimanja odgovornosti. Ja, ja mislim da, da, da mi imamo, da ja, opet sad isključivo o sebi govorim, da ja imam veze sa, i tekako sa, i sa NDH i sa, i sa zločinima i ratom u ovom, ovim zadnjim ratom kod nas. Imam jer ne, ne mogu ja reći Ja ne ništa s tim, to se mene ne tiče i to to nisam bio ja i to su neki drugi zli ljudi i onda u drugom svjetskom ratu i i i i i u ovom ratu. Ja mislim da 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 se nas sve to tiče, da mene se to tiče, meni se meni se to zlo koje je počinjeno u ime hrvatskog naroda iako ja nisam ne, neki sad ne ne držim pretjerano do tog, do te činjenice da da, da pripadam hrvatsko, da sam Hrvat. E, mene ta činjenica, neka, ja mislim, obavezuje i, i daje mi neku vrstu, odnosno stavlja mi na, te, na leđa neku vrstu odgovornosti za to što je činjeno i u moje ime. Mo, mogu se ljudi drugčije postaviti. Ja, nemam, ja nisam tu isključiv pa da tvrdim da je ovo, ovaj moj pristup ili lastićev pristup koji je u ostalom kritiziran jako e, u to vrijeme, e, da je on jedini ispravan, jedini dobar i da tako treba. Ne. Ja, ja samo govorim iz neke svoje vizure, iz perspektive, a to je da, da ja osjećam odgovornost, za duboku odgovornost za ono što je počinjeno u ime hrvatskog naroda. I da se s tom odgovornošću pokušavam na neki način, u ovom slučaju literarnim sredstvima, nositi. I ja, i mislim, to, to ipak je dokumentarno i kako ima puno ali to je ipak literatura. Dakle, praljak u toj priči je praljak, slobodan praljak. I on je identičan slobodanu praljku iz stvarnosti, pravom slobodanu praljku, ali on je ipak fiktivni lik. Kad, kad staviš u, tu, ovaj, taj kontekst, on je fik, fikcija. Ipak. Ima jedna tvoja pjesma koju niko nije očekivao, Blajburg, jer ti, tebe se uvijek doživljavalo <clears throat> uh, kao čovjeka koji je na ljevici, jedan snažan glas ljevice. I onda kad ti napišeš pjesmu tipa Blajburu u kojem se Čača vraća kući nakon uh, sedam godina i sin ga na kraju pita Čača di si bio? On kaže bio sam daleko. O, uh, sin mu kaže jesi li bio umro? A on kaže jesam umro sam. Dakle, ljudi ostanu iznenađeni jer ne očekuju od nekog glasa sljevice da napiše takvu potresnu priču pjesmu o Blajburgu. A ti ovaj... E, zbog takvog pristupa znam da, da pokušavaš e, gledati na svijet otvoreno i široko. Dolaziš često u nesporazum sa okolinom. Recimo, e, istupio si zajedno sa Ivanom Lovrenovićem i, i Miljenkom Jergovićem iz bosansko-hercegovačkog pena zbog jednog pisma protesta koje je iz Pena poslano e, radi održavanja mise za Blajburg u Sarajevu. E, mislim, Blajburg je ono jedna, jedna velika tema koja mene zanima jer sam ja na neki način odrastao u ambijentu u kojem je Blajburg bio neka vrsta sjene nad našim životima. U našoj kući se nikad nije pričalo o Blajburgu. Iako je s majčine strane i sa raznih strana su završili ljudi na Blejburgu. Ali nikad se o tome ne priča, Ali je postojalo to... Ne, znate, kad ono, kad, znaš kad, kad, si dijete, pa čuješ kako, kako odrasli šapuću o nečemu na nekom božiću, pa kad se malo popije, pa počnu spominjati. I ta riječ Blejburg je meni užasno misteriozna bila. Užasno misterio. I za te ljude koji se nisu vratili, govorilo se kleti. Što me isto, ono, kleti pere, se nije vratio. Mene je to užasno, mislim, zanimalo. Mislim, užasno me ta stvar uznemiravala, a opet št, htio sam znati šta je, šta je bila, mislim, kako A u toj to? toj svoj pjesmi spominješ strašno konjanika, praljka, koji da, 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 da. Pa zato sam ti i povezao... pa sad povezujem sa praljkom. Dakle, ovaj, Jesi li ti za Slobodana Praljka osjetio empatiju i ovaj koliko ljudi e, imaju u vidu da on iz jedne obiteljske priče ulazi u svoju životnu priču koja završava tom tragedijom, uboj, samoubojstvom nakon presude za ratne zločine. Dakle, on je osuđeni ratni zločinac koji se ubija u, u toj sudnici. Ali e, ne znaju svi da je njegov otac e, nakon drugog svjetskog rata funkcionirao kao zloglasni udbaš kojeg se bojala u tom dijelu Hercegovina. cijela Hercegovina. Ja, Mirko da. Mirko Praljak. I to je bilo isto jedno ime koje se ono ako šaputalo se. Ono, strah od, od Mirka Praljaka je postojao užasan strah. Puno godina nakon, nakon tih najgori godina, nakon 45. 50. kad se kad se to stvarno kad je on dolje hračio i i maltretirao i življavao sa ljudima. On je ostao zaista upamćen kao... Nije bilo, mislim, nije puno tako ljudi upamćeno kao što je upamćen Mirko Praljak. Ali da se vratim na empatiju i Praljka, ne mogu reći da sam osjetio empatiju, zaista ne mogu, ali sam pokušao i pokušavam i dalje razumjeti. I ta priča o njemu u toj knjizi i o njegovom ocu i o njegovim motivima je pokušaj da je razumijem šta se dogodilo s tim čovjekom. Kako to, kako postaneš to što postaneš, kako na kraju završiš ako si završio. To je ja, inače jedna od tvojih uh, književnih, ajmo reći, obsesija. Jer si to isti, isti, isto si radio sa Bearom pokušavajući razumjeti. Da, ali, ali čak ne bih rekao da je to neka moja, moj pristup. Neko, ja mislim da je to, ja sam duboko uvjeren da je to u, u srži književnosti. Nije, mis, ja, ja mislim da je književnost postoji da bismo pokušali razumijeti književnim sredstvima uh, neke ljude koji se čine potpuno nerazumljivima i neke motive koji se čine potpuno nerazumljivima i neoprav... Ljud, uh, motive koji se čine to, toliko, toliko nadrealno uh, zločestima i pokvarenima da, da ih je Teško uopće uzeti u razmatranje, ali ja mislim da, da je književnost tu ne da presuđuje, ne da kaže on je zločinac, on je svetac, nego da uđe i u zločinca i u sveca, da proba, proba shvatiti što je pogonsko gorivo tog zla ili tog dobra. Razumijeti i objasniti e, Možda je pretenciozno to objasniti. Dobro, ne uvijek ne kažeš... je čovjeku pokušaj. Da, uvijek ja, pokušaj. Ja, ja, ja uvijek nekako koristim tu riječ pokušaj. Ja, ja, ja pokušavam razumijeti. I, I ne kažem da se u tim pričama i u tim knjigama dogodi razumijevanje, ali moje pisanje o tim temama i o tim ljudima je pokušaj da razumijem zlo. Da ljude koji su u jednom času, iz, iz kojih razloga, kako, šta, okolnosti u kojima su se našli, slabosti, svega, Na, napravili nešto što je nama ljudima drugim e, e, nezamislivo što, što je nadrealno na neki način. Tako da a nismo još ovo oko Blajburga ne želim da ostane i tog pena mm -hmm. i stupanja. Vratili da, bi se na to. E, da, da ne ostane samo ovaj to neodgovoreno. Dakle, istupio si, samo ću ti dodati još jedan uteg. Dakle, nakon tvog istupa u nekakvim krugovima, dobro, to su društvene mreže, ali čak i neki ljudi koji, koje se ti prije i upoznao i možda čak i surađivao, su te počeli smatrati nacionalistom. Pa je, i vidim sad, nakon toga, pa i sad evo, u zadnje vrijeme vidim da me smatraju nacionalistom, neoustašom, pripadnikom, <laughs> pripadnikom udruženog zločinačkog poduhvata. Tako, Mislim, ne dira me to da zaista, evo, moram priznat, došao sam u tu neku fazu da me ta vrsta budalaština i ta vrsta optužbi ne dotiče, ne uznemirim. Iako, iako, se ja, iako mene mnoge stvari lako uznemire i ovo me zaista ne uznemirava. Jer nekako sam tu sam sa sobom zaista čist. Ne sad da se pozivam, ja sam pisao ovo, ono, ja sam radio o Ferraru, ja sam napisao o Bearu. Ne, ja mislim da i taj argument isto logički održiv to što sam ja prije pet ili osam godina napisao o Beoru ne znači da ja danas ne mogu biti smeće i, i, i neko ko negira srebrenicu ili genocid ili, ili... ili, ne, to ne znači to, to nije argument. Ali ja zaista nisam neustaša, niti sam nacionalist. Zaista nisam. Pa ko hoće vjerovati, neka vjeruje, ko neće, neka ne vjeruje. Blajburg i istup iz Pena. Uh, u tom pismu nije bio problem, baš što se mene tiče, nije bio problem u pismu uh, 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 uprave Pena, bosansko-hrcegvačkog grupu članova, gluk, pena, grupe članova na, u koj, među kojima člano. je bio predsjednik da. E, Pena, Asmir Kujović. E, nije bio problem što oni prosjeljuju protiv te mise. Mene zaista misa za žrtve Blajburga u Sarajevu koju drži kardinal Puljić, zbiljan me to nije zanimalo. I niti me to, niti mi je to neki događaj oko kojeg bi ja i na koji način reagirao. Ali u tom njihovom pismu članova Pena je bila rečenica da su ti ljudi koji su stradali, dakle njihova formulacija je bila da su stradali na Blajburgu eh, fašisti i simpatizeri fašista. Dakle, mene je ta rečenica zaista, ja, ja preko te rečenice nisam mogao preći. Zato što je tamo ubijeno puno civila. Mislim, prema najkonzervativnijim, odnosno prema Slavku Goštajnu recimo, na Blajburgu je ubijeno oko 35.000 ljudi među njima neko, najmanje nekoliko hiljada civila koji nisu imali žena, djece, staraca koji nisu imali nikakve veze e, e, ni sa vojskom, ni sa fašizmom, ni sa, naprosto su bježali s, nekom svojom, s nekim svojim familijama u strahu, u ovakvom strahu ili onakvom strahu, nije bitno. Ali ne možemo opravdavati takvu vrstu ubijanja. Ne možemo opravdavati da, da se nekoga nekoliko dana možemo ući u razumijevanje. Da, kraj rata, da, osveta, da. Sve, ja sve uzimam u obzir i s, pokušavam razumijeti i te partizane i te njihove komandante u, u tom času što, što, se sve, ali ne možemo reći da su ti ljudi zapravo, a to je bio smisao tog penovog pisma, da su dobili što su zaslužili. To je bila, to je bila poanta pisma tih ljudi iz Pena, da su ti ljudi na Blajburgu dobili ono što su zaslužili. E ja preko toga nisam mogao prijeći jer ja mislim da ti ljudi, kakvi god oni bili, nisu zaslužili da i se na taj način pobije i da, da završe njihove kosti u nekim rovovima i u nekim kanalima I Naprosto se to protivi mom slačanju svijeta, slačanju književnosti, slačanju Osim Pena. A vi ste se pridružili, ti se pridružili na neki način... Uh... Ivanu Lovrenoviću i Ivanu je otac stradao nestao, na, u, nestao, na križnom na, putu. Na da. I Miljenku, je li ti to stvorilo Ivica neprijatelje ili, pa, ili sigurno, je li to da. razvrglo neka poznanstva? Pa je. Odražavaju je, li se je. takve situacije na privatan život? Jesu. Samo što ja nekako nekako živim na način da, da puno toga i ne znam šta ljudi o meni misle i šta ljudi o meni govore, više manje me i ne zanima šta, šta misle ljudi koji mi nisu važni. Pravo da kažemo, ti zapravo nemaš vremena o tom razmišljati, jer je tvoja ovaj književna, novinarska i scenaristička produkcija upravo nevjerojatna. Ti pišeš svakog tjedna za novine, za novosti pišeš paralelno scenarije, romane, pjesme. E, ono što me zanima, koliko dnevno pišeš? Koliko, kako ti izgleda taj pa sve manje. književni rad kod kuće? Sve manje. E, nije da ja nemam vremena da razmišljam o tim ljudima koji nešto o meni loše misle ili, ili, ili mi se više ne javljaju ili, ili nemam pojma. Mislim ja o tome, ali, ali Nije mi to, ne primam to toliko više k srcu. Nekad sam to jako primao k srcu i nekad sam se trudio da te ljude za koje bi naslutio da nešto prema meni imaju neku vrstu zazora i, i otpora, da ih uvjerim da, da, da su u krivu. Sad, ne da nemam vremena, nego nemam potrebu, nemam, ne, ne mislim da to ima smisla da to radim. Ljudi će misliti onako šta žele misliti. Ja ne mogu nikoga, niti želim nekoga uvjeravati da sam ja dobar i da sam ja fin i da nisam nacionalist. Ako želiš vjerovati da sam ja nacionalist i ne ustaša, vjeruj i živi u tom uvjerenju, ja te neću to, od toga odgovarati. A ovo što se tiče vremena i pisanja, sve manje pišem. Sve manje, mislim, pišem sigurno svaki dan po neko radno vrijeme, ono, 8 sati a, ili možda nekad malo. No, zavisi ako radiš na nekoj seriji, kao što su bile novine, onda je to i više, ali u nekom ovako normalnom kad imaš neki rok pa onda stisneš, ali ali u nekom normalnom ovom ritmu normalno radno vrijeme 8 sati. Da se vratimo samo još na ovaj uh, posljedice tog istupanja spena, samo kratko jedna uh, digresija, jedno pitanje uh, u zadnjih par godina, u zadnjih nekoliko godina Uh, u Sarajevu se dosta ta uh, društvena i politička situacija zaoštrila. Ljudi ovaj uh, tamo osjećaju da je probuđen neki novi nacionalizam. U ovom slučaju u pitanju je bošnjački nacionalizam. A uh, ljudi od pera, odnosno ljudi koji nešto pišu, radi nešto društvo iz Sarajeva, uh, jučer su dakle evo konkretno mislim na e, Emira Suljagića jer se sjećam da smo tu išli na promociju njegove knjige Razlednice iz groba e, družili se svi smo bili potreseni tom knjigom e, to je bilo jedno e, to su bila druženja nekakvih ljudi koji otprilike misle isto danas je ovaj Suljagić, šef memorialnog centra Potočari, koji se izjašnjava kao nacionalist otvoreno i koji, recimo, doktoru matematike Franji Šarčeviću, glavnom uredniku Prometeja, piše ti si e, UZP, Udruženi zločinački poduhvat, reci gdje su zakopane žrtve. A Franjo Šarčević u ratu imao dvije godine. Dakle, njegov teret je samo njegovo ime i prezime, a Emir Suljagić je umeđu vremenu postao neko ko nekog sudi i proziva očigledno samo na temelju njegovog imena i prezimena, jer o Šarčeviću Franji se zaista ne može naći jedna riječ u kojoj bi on... iz koje bi on izišao kao kao nacionalist e, šta se događa u Sarajevu samo ćemo kratko to dati čini mi se da se probudio bošnjački nacionalizam i da funkcionira po uzoru na svoju stariju braću hrvatski i srpski nacionalizam je li to kriva observacija pa generalno nije kriva generalno je to tu negdje što se tiče Suljagića ja ja stvarno sam mogu reći da sam bio prijatelj sa Emilom Suljagićem. Baš prijatelj. Ne sad nešto, nego... Ja sam baš volio Emira Suljagića. Iskreno. I meni je Emir Suljagić pomogao da da osvijestim ulogu Ljubiše Beare u genocidu. Zapravo, ne, ne, moja knjiga o, o Beari, o, o, genocidu u Srbjanici je zapravo potaknuta jednom rečenicom Emira Suljagića. O tome da je Beara bio mozak svega. To mi meni Suljagić rekao na nekom u Zagrebu na nekom ručku 2005. godina. Knjiga izašla 2016. moja. Znači, iz te rečenice Suljagićeve Beara je bio mozak iz 2005. je nastala 10 godina kasnije moja knjiga. Tako da ja sam, ne, ne samo da sam bolio Emira Suljagića, ne, nego, nego, mi je, nego sam mu dužan zbog te rečenice i zbog toga što mi je otvorio. Zašto, u prošlom vremenu bio mi je prijatelj? Pa zato što bolio nismo u kontaktu. Zato što više, već dugo nismo ni u kakvom kontaktu. I, i nismo se poslađali, nego smo naprosto se... E, udaljili. I nemamo kontakta, ali kažem, nije bilo neke direktne sad svađe, nego naprosto smo svak na svoju stranu. Odnosno, on otišao na jednu stranu, ja mislim, koja nije... Niko sam ja da sudim, ali ni, nije, ovaj, nije meni bliska i mislim da nije dobra ni za njega, ali neću ja davati nikome životne savjete, nisam ja zato tu, niti, niti treba me slušati u tom pogledu bošnjački nacionalizam. Ja mislim da je, da je Željko Komšić, član predsjedništva Bosne i Hercegovine iz Hrvatskog, reda Hrvatskog naroda, u velike doprinio da se taj... Da se, je li to nacionalizam? Je, nacionalizam probudi među bošnjacima. Na način da ih je uvjerio, ili jedan dio njih, jedan dio bošnjačkog biračkog tijela, uvjerio da je moguće napraviti građansku državu u Bosnu i Hercegovinu, dakle, ukinuti konstitutivnost tri naroda, napraviti građansku državu u kojoj će bošnjaci biti većina, na način da neko negdje u nekom Berlinu ili u Washingtonu ili u Briselu napiše papir da je sad Bosna i Hercegovina od sad građanska država i da više Hrvati, Bošnjaci i, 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 i Srbi nisu konstitutivni narodi. On je njih uvjerio da je to moguće, da je potrebno samo jako vikat, galamit, E, lobirati, e, naći prijatelje, saveznike i da se to... Ali to naprosto nije moguće. To je naprosto jedna, jedna prozirna obmana a, koja, ko, koja je jako zatrovala odnose Hrvata i Bošnjaka. I to stalni taj povratak Komšiće prije svega, pa onda i ovih njegovih sljedbenika i dijela birača, stalno 93. stalno udruženi iz poduhvat, stalno haška presuda. Pa bilo je u tom odnosu Hrvata i Bošnjaka, u tom ratu, ako se već stalno vraćamo u taj rat, bilo je u tom ratu više dobrih momenta nego loših. Odnosno, više razdoblja suradnje nego rata. Pa zašto se bar ne balansiramo taj odnos, nego samo idemo na one momente gdje se može širiti mržnja prema Hrvatima. Ja mislim da je to da je to zatrovalo jako odnose, odnose među Hrvatima i Bošnjacima, da je jako da je jako probudilo tu neku, vrstu, tu neku vrstu želje među Bošnjacima da se politički dominira, da se uspostavi politička dominacija u federaciji nad Hrvatima. I tu je Komšićeva uloga po meni užasno maligna, užasno negativna. To što Bošnjaci to, pa ni glavna struja Bošnjačka, SDA, i islamska zajednica, što to ne vide i što to na neki način podržavaju i odobravaju, ja mislim da je to užasno pogrešno. Užasno pogrešno i ništa iz toga dobro ne može izaći ni za koga, ni za Hrvate, ni za Bošnjake, ni za Bosnu i Hercegovinu. Ostaćemo ovaj, kod ovog na, na, na toj dnevnoj politici, jer ćemo zatrovati ovaj razgovor. Važniji ste mi kao književnik nego kao politički analitičar. U ostalom... Išao sam sa idejom da svako koga zanimaju vaši stavovi politički i vaše analize može to pročitati u novostima za koje pišete svaki tjedan i svaki tjedan imate neku analizu u novostima. Ja bih se vratio samo malo e, na Bearu. E, zanima me kako kraj toliko ishitanih podataka, dakle vi ste kopali po arhivima Haškog suda, zatim ste išli informirati se iz svih mogućih izvora. Kako čovjek koji upije toliko zla, toliko informacija o zlu, a, a to je taj genocid u Srebrenici, zbilja neviđeno zlo, kako ostati normalan? Naime, ljudi sa koji su radili na Haškom sudu, više njih je govorilo da su godinama kasnije pili tablete za smirenje. Samo zbog toga što su čuli. Da, za svakakva zvijestva. razumijem stakad. to. Ja ne pijem tablete za smirenje. I... Kako je vama bilo primjer? Ali nije bilo, količiju. ali, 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 sa, ali je bilo razdoblja u, u... Ja sam se sa time bavio deset godina. Pa bi pa je bilo nekih, kako reko, amplituda. Tri mjeseca bi se bavio time, pa više ne bih mogao jer bi me toliko to ovaj, gurnulo u neku, neku, neki mrak. Pa bi prestao na, na tri mjeseca ili na šest mjeseci, bi se opet vratio. Dakle, ja sam nekako sam sa sobom, sa sobom igrao neku igru, bavići se time. Da, da, da ne odem u ne, ne, neku, neko crnilo totalno i da, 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 da me to ne preplavi i da, da me to ne, ne obuzme. Ali s nekim, s nekom mi, mišlju, vodiljom i ciljem da napravim nešto. Da, da to me je držalo, dakle, da ne potonem, da, da, da napišem o tome nešto. Da Iga je fenomenalno primljena i prevođena i citirana i... Mo, mo, ja sad završavam, odnosno, privodim kraju drugo izdanje te knjige koje će izaći sljedeće godine u, u Frakturi, odnosno u Bodoniju, e, prošireno i popravljeno, recimo, to tako izdanje, jer u toj knjizi ima nekih neprecizno... Dakle, o, ovo sad što radim, što će biti drugo izdanje prošireno i popravljeno, bit će puno, čini mi se, puno preciznije, puno točnije. E, opširnije, neke stvari puno detaljnije, malo dublji ulazak u, u, ličnost Ljubiše Bejare, još ipak malo dublji, jer nije to jednostavno naći ljude koji će govoriti o njemu. I, tako da mislim da će ta, to drugo izdanje biti onakvo kakvo, s kakvim bi ja bio zadovoljan, recimo. Ali svaka knjiga je proizvod, ne možeš, ne možeš biti iz ove perspektive pametan u odnosu na, na to vrijeme kad si pisao tu knjigu. Tako da, ja mislim da, da ima smisla ta knjiga, da, da je naprosto otvorila jednu perspektivu Srebrenice ne iz vizure žrtve. Obično su većina, velika većina knjiga koja se bave Srebrenicom su iz vizure žrtve, ljudi koji su preživjeli, koji su svjedoci genocida, svjedoci užasa koji se tamo dogodio. Ova moja knjiga je jedna od rijetkih ili možda jedina na, na, na našim jezicima koja ne dolazi iz vizure žrtve, nego pokušavam uh, uh, se baviti mehanizmom, odnosno baviti se lič, ličnošću glavnog ili jednog od glavnih arhitekata tog, tog genocida i zločina i mehanizmom zločina. Kako je, ja sam pokušao iz tog... Kako, kako operativno ubiti 8.000 ljudi? Ja sam iz rekonstrukcije toga kako ubiti 8.000 ljudi u 4-5 dana, kako to izvesti ružna je riječ tehnički. To je ogroman posao. Kako to napraviti, a u tome je Beara bio glavni čovjek. Ja sam iz kako se to može napraviti, kako se to napravilo, pokušao shvatiti zašto se to napravilo. Jeste I nisam uspio do... Ne, nisam. Ima tu sad... Jeste li došli do motiva Beara? Pa to, o tome govorim. Kad govorimo zašto, onda mislim i na motivi Beara i svih drugih, uključujući oni koji su uredili taj izločaj. Pa možda zato da više nikad ne bude šanse za mir. Kao što je kao što su ustaše pisale nakon e, Jasenovca, izgubili rat, ali dobili su to da nikad više neće biti mira između Srba i Hrvata, što su ja pogodili to, dugoročno. Ja mislim da je to u... da da pitam odmah vezano za jeli moguće e, jeli moguće prevazići taj problem. Je li u politici, odnosno u dodiru između dva naroda, moguće prevaziti šratni zločin i, i kako? Pa činjenica je da, mi, da, da se mi još borimo s mislim, Hrvati i Srbi s Jasenovcem, a prošlo je 80 godina, koliko, koliko već prošlo godina, znači da je to teško. Imamo opet neke druge primjere neke drugih naroda koji jesu uspjeli na neki način prevladat zlo međusobno. Francuzi, Njemci, iako ni tu vjerojatno nisu stvari savršene i nije sve riješeno i nije sve prevladano, ali jesu uspjeli na neki način. Treba na tome vjerojatno raditi, mislim. A ja kad kažem raditi, onda mislim i prije svega na obrazovanje, na škole, na, na učbenike, a onda i na ovu, na književnost. Dakle, žena umjetnost, umjetnost. kako raditi na tom. Evo, sad smo spominjali Emira Suljagića, kad vi imate recimo na jednom takvom mjestu centar Potočari, čovjeka koji putem društvenih mreža otvoreno tu poziciju koristi kako bi tu netrpeljivost produbljivao. Pa ne samo on, da jasno, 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 jasno. da ne da ne griješ po dušu, druge sa strane, sa srpske, sa hrvatske strane svako gleda svoje zločine nekako zakrilit a tuđe prikaz... na tuđe stavi reflektori. I to je tako. A dok doći će valjda neki drugi ljudi, Ja jedna pjesma Veselka ko Romana, ja mislim, doći će vrijeme blagog naroda. Ja se nadam da, da će doći neki ljudi posle nas, neke generacije koje će shvatiti da, da se mora to pre pre prevlada, da se ta stvar mora na neki način ne zaboraviti, ne, ne, čak možda ne ni oprostiti, ali preći preko toga, preći, ići živjeti dalje. Život mora, mora se živjeti dalje. Ne može se živjeti stalno u povratku ovo što radi Komušić, stalno 93. stalno Hrvati, Ustaše, stalno Herceg Bosna. I Hrvati opet s druge strane, stalno, ne znam, Vukovar, stalno. Ne vodi to nikamo. To ne, ja se nadam da će doći neki ljudi, ne, neki, ne, neke žene i neki muškarci koji će shvatiti da je to neproduktivno, da to nema smisla i da treba život nastaviti u nekom što je moguće, normalnije, bez mržnje. Mislim, tamo gdje, tamo gdje ima ljubavi među ljudima, tu nema zla. A ovdje mi se čini da, da je naprosto ta mržnja jako, jako, jako politički isplativa, mislim politički isplativa. Oni, oni koji šire mržnju dobro prolaze na izborima i to je taj krug iz kojeg ja ne vidim izlaz trenutno. Dakle, ne, ovi su shvatili ako širiš mržnju nacionalnu vjersku da će dobiti glasove na izborima. To znači ostanak na vlasti. Vlast znači konzumaciju nekih privilegija, para, dobara i tako dalje. To je taj krug iz kojeg se ja nadam da će doći neke generacije koje će reći pa dosta je s mislim, dosta je mržnje, dosta je da na mržnji radimo profite i, i kuće i aute i stanove. Ajmo probat na nekoj, nekoj, ne kažem, ne mora biti ljubav, ali na, na nečemu ljudskom, normalnom, bez, bez stalno upiranja prstom ti si meni ovo, ja... To je Ivica, ovaj razgovor ćemo zaključiti sa, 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 sa pitanjem o scenarističkom radu, odnosno pitanjem vezanom za tvoj scenaristički rad. Mm. Dakle, Ivica Đikić je, osim što je pjesnik, pisac, novinar, on je i scenarist koji je pisao izuzetno uspjelu seriju novine u produkciji drugog plana, je tako, i hrvatske televizije kasnije amneziju. A to nam nije prošlo. To nije prošlo. <laughs> I puno drugih stvari nije prošlo, ne. Dakle, ovaj, upravo o tom sam htio postaviti pitanje. Dakle, ljudi kad gledaju konačni proizvod kažu evo to je taj proizvod, to je fino plaćen posao, ne znam, ali ne vide da iza jednog konačnog proizvoda stoji možda pet pokušaja i pet puta ozbiljnog pokušaja rada koji koji da, ne nađe niko ne vidi svoji... i neće neće se nikad mislim to je problem sa sa scenarijima problem to što uložite 3 mjeseca uložiš 3 mjeseca u i više, to više, i on... više ja ja sporo meni to sporo ide pa i više uložiš i na kraju na nekom natječaju neko kaže Nećemo. Čak mi se ne potrebu da je da napišu neko obrazloženje, nego, samo... nego kažu nećemo. Ali ovaj kad novine su na sreću prihvatili i to je isto bilo i meni je, nije jednostavno naruč, to zanimljive zanimljivo mm. zato što sam radio u novom listu a svi su govorili kako ste vi uzeli tu kako si uzeo tu situaciju da je opišeš da je slično ja sam vidio da unutra ima da je to fikcija to je čista fikcija. Međutim zanima me jedna stvar. Ti si bio glavni urednik novog lista a to se dogovorio sa Robertom Ježićem. Po mom nekako... Da. E, više, Mislim da gore, to je bio, ponudio, ja on prihvatio. ponudio i ja da, da, da. To je bio vrstan ugovor sa Vragom na koji su je. novinari često prihvaćeni kad, često primorani kad preuzimaju neki urednički posao. Dakle, Ivica, ti si to izvagao. E, sjećam se, s obzirom da smo tad radili skupa da smo o tome malte ne odlučivali svi jer si nazvao na jedan sastanak i pitao što vi mislite, želite li da to prihvatim, jer smo bili kolege redakcijske, mi smo svi obje ručke ovaj, to prihvatili i bez namire da podilazim svom gostu. To je bio, po mom mišljenju, najbolji period novog lista. E, vi ćete misliti da pretjerujem. To je bio najbolji period novog lista u njegove povijesti, e, bez obzira na veliki i ovaj, uspješan period Veljka Vičevića. E, ali ono što me zanima, kako si se odlučio na taj ugovor sa vragom e, Robertom Ježićem. Nije on vrag, ali to je koristimo. u fazi. Da, da, da. Inače, kad spominjem Roberta Ježića, uvijek spomenem i da sam se kladio s njim prije izbora e, Sanader Račan. Ja sam rekao, ne, Sanader Milanović. Milanović. Ja sam pogodio ovaj, da će Milanović dobiti, on mi je ostao dužan dvije plaće. Eto, eto, eto ovaj motiva da, da nazovem to ugovor Milanović snagom. Kosor, jer Milanović kako ste se odlučili e, eh, prihvatiti tu dužnost? Da, da, jasno. I je li te eh, Robert Ježić zvao kad si pisao, odnosno kad si napisao seriju novine. Je li se on prepoznao s obzirom da su svi gledali i mali mene tute? E, nije me zvao. Nije me zvao. Bila jedna, bila jedna glupa situacija, mislim, potpuno bez mog, ovaj, utjecaja. Ljudi koji su radili dolje u Rijeci, novine su se snimali u Rijeci, Ljudi koji su radili dolje ovaj, mm bila lokacije za snimanje. Ljudi koji koji to posao traže lokacije. E, trebala nam je lokacija na groblju u Riječkom. I taj naš ovaj location manager to tako zove je e, odlučio i svidjelo mu se najbolje da se na grobnici Ježićevih u Rijeci snima neka scena, pa sprovoda nekog ili nešto. I on je to saznao jer valjda su trebali traži dozvolu, ovaj, treba traži dozvolu od Vlastnika. vlasnika. groba, da li se može da, da, da. tu snimati ili ne znam šta. I valjda je tu pomislio da sam ja to namjerno ovaj, napravio, pa je onda preko nekoga poslao poruku u smislu pa nemojte kao to raditi, mislim, grob je grobnica. I ja sam zaista bio... A ono, ti nemaš pojma o ja, čemu I niti ovaj čovjek koji je location... Slučajnost. Nije povezivao mene sa, sa njim i tu cijelu. Nije znao uopće tu priču, ovaj moju novi list. Tako da, naprosto je jedan sluč, igra slučaja koja je to dovela tako da. Je li te bilo strah da će dogovor s njim o novog lista na mjezu glavnog urednika ukaljati tvoj obraz. Je. I na neki način se taj strah pokazao točnim. Ja, ja mislim da je. Da je Čime da... misliš da ti je obraz ukaljan? Pa ja mi, uh, nema puno stvari. Mislim da je jedna stvar ključna. Jedna stvar koja, koja se ja na neki način sramim ili se u najmanju ruku ne ponosim time, a to je da, da, mm, Da nisam uspio u prvih dva mjeseca kad sam preuzeo tu funkciju skinuti zabranu pisanja Viktoru Ivančiću na ovoj listi. Iako sam se trudio i puno puta razgovarao sa, sa Robertom Ježićem, svađao se i tako dalje, ali na naprosto... zašto on nije želio vidjeti Ivančića? Zato što je Ivo Sanader je rekao da ono da Ivančiću treba davati plaću, a da ne piše. Boljele su ga Ivančiće vjerije. Da, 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 Mislim naprosto on valjda nije podnosio način na koji on piše o, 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 Sanader nije podnosio način na koji Ivančić piše. Je li tivica, zaista to, misliš da, mesram, da je zaista? pero jače od mača? Mm. Ha, i, mislim možda je gupo uspoređivati ali pero je jako mislim meni zvuči nevjerojatno da neko poput Sanadera koji je u tom trenutku bog u hrvatskoj misli o Viktoru Ivančiću kojeg čita 5000 A... ljudi da ali ja mislim da da taj Sanader ili danas neki drugi da da negdje duboko u sebi osjećaju da je to što Viktor Ivančić ili neki drugi Viktor da Ivančić točno. da je to točno pa onda pa onda je tu negdje taj refleks ubij glasnika ubij glasnika i mislim i to je najmanju ruku taj moment a nije bilo neki kažem ja ja bih volio danas da nisam prihvatio tada ponudu ježića da budem glavni urednik volio bih da da to nemam u svom životu jer iz profesionalnih razloga uh, i moralnih a te stvari sa Viktorom me sram jer zapravo, zapravo, sam trebao u, u, času nakon što sam deset puta razgovarao s njim u roku od dva mjeseca da Viktor piše, Ova je govorio ne, trebao sam reći ok, hvala ti, ja dajem ostavku, idem i ja. To je bila jedina, jedina normalna i prava reakcija, ali zašto sam ja mislio da se to nekako može i da ja da je malo glupo da odem nakon dva mjeseca, da, Stalo mi je bilo do, do je li urednički posao troši više od novinarskog? Pa je, u ovim okolnostima, pogotovo tim okolnostima Ježića. Mislim, znate je to, znaš dobro koje su to godine? 2008, 2009, znači Sanaderov odlazak, Ježić vezan sa Sanaderom. Mislim, to je zaista ono, Sanaderovo ha, ovo, sve procesi, To, to je zaista bilo ono Ja, ja, ja sam dobio, kad bi vidio ono, na mobitelu ono, Robert Ježić, mislim, ja, ja sam ono... Već me hvatala jako ono, ozbiljna panika. Tako da u nekim normalnim okolnostima je to dobar posao jer ima, ima neku zaista kreativ, nuditi kreativnost da, da nešto napraviš, da nešto promijeniš, da, da neke stvari napraviš kako misliš da treba i, i, i koje vjeruješ. Ali u okolnostima, mislim, kad, je, kad imaš gazde kojima je cilj nešto drugo, a ne novinarstvo, kad, kad je novinarstvo sredstvo da postignu neki drugi cilj, važniji, unosniji i veći, onda je to užasna muka i užasan teret, mislim, i užasna, užasan problem. Ivica, hvala ti na ovom gostovanju. hvala tebi. Moglo bi to potrajati šest sati, mi imamo čemu razgovarati, ali završit ćemo jednim citatom ranog Džikića. To je onaj Džikić 15-godišnji, 16-godišnji u Slobodnoj Dalmaciji piše ratni dnevnik. Ja nisam, to, je, to su Tomislav Gradske ratne novine. Tomislav Gradske ratne novine, oprosti. E, dakle, ovaj, e, koriste se velike riječi, veliki zaključ se donose. E, kaže, polako shvaćam da u stvari demokracija ne postoji. Demokracija je zastor ili paravan iza kojeg se krije diktatura. Ne diktatura jednog čovjeka kao što je to bilo u komunističkim totalitarnim sustavima, nego diktatura nekolicine ljudi koji se nalaze u vrhu vlasti i koji su međusobno povezani osobnim interesima. Tako možemo govoriti o zemljama u kojima je diktatura na manjem, odnosno na većem stupnju. Svi smo samo pijuni u jednoj ogromnoj šahovskoj igri, ovo ti je originalno baš, e, kojoj se još ne nazire svršetak. Postoji pokoj konj, lovac ili top, a tu i tamo poneki kralj i kraljica, ali smo ipak svi samo figure. Prisjećam se riječi velikog bude koji kaže, rekli su mi, ne budi roba koji spava, možda sanja oslobodi. Ja kažem, probudi ga i pričaj mu o slobodi. Znači ti si odlučio da mene posramljuješ o to? Ne to, da te E, ovaj, <laughs> Ivica, <laughs> e, ovo je katastrofa. je, katastrofa. <laughs> ali, to to ali, kažem, ali brate. to piše čovjek od 15 godina. A ko zna gdje sam ja to prepisao? Ali mi je super ovaj dio, ovaj, ovaj, ova zadnja rečenica da, da si odlučio probuditi roba i pričat mu o slobodi. Ispostavilo se da je... Ali negdje sam ja to pokupio. Negdje, naravno to... da si negdje Pita, pokupio. Boga, Nije odbograva. niko ništa i si so iz prsta. Čak i imao sva Ali ipak me... Ovaj, me Sram te 15-godišnjeg sebe. <laughs> je. Ali šta? Ali, nema se smisla. Ovaj, tako je bilo. U među vremenu je Ivica narastao, razvio stil. Više pazi na riječi. Čitajte, pratite. Hvala vam što ste gledali ovu emisiju Ivica, ako imaš želju da se obratiš našim ne. gledateljima, pozdravih. Nema, ja ću doviđenja, hvala vam doći na mom. Hvala puno. Hvala. Opa. Super.